Vrata udruženja Inkluzija iz Gornjeg Grahića kod Brčkog mjesecima su zatvorena. Od nekadašnjeg dnevnog centra u kojem je boravilo 20 osoba sa poteškoćama u razvoju, danas su ostali pusta dvospratnica, razbacana obuća na hodniku, a na zidovima crteži i fotografije onih koji sada tu ne borave. 15 kilometara od Inkluzije u Savskoj ulici na broju 4 vrata su uvijek otvorena. Iz zgrade dopire neugodan miris, hodnik je zapušten i prepun smeća. Ovdje bi trebalo biti smješteno 5 udruženja koja dobivaju desetine hiljada maraka iz budžeta Brčko distrikta. Amandmani Čazima Dačaja, poslanika iz reda nacionalnih manjina, komisija dala saglasnost. Većinu novca za njihov rad dao je Čazim Dačaj, nezavisni zastupnik u Skupštini Brčko distrikta. Dačaju i njegovim skupštinskim kolegama dijeljenje novca omogućio je Zakon o budžetu i Poslovnik o radu Skupštine. Svake godine nakon usvajanja budžeta zastupnici prave rebalans i izdvoje milijone maraka koje skupštinska većina raspoređuje tako što predlaže amandmane. To je veliki prostor za netransparentno trošenje novca bez ikakvih planova, ciljeva, organizacije i naravno bez kontrole tog novca dodijeljenim pojedinim nevladnim organizacijama. Novac su dijelili prijateljima i stranačkim kolegama, a ne kriju da tako dobijaju glasove na izborima. Naravno, mi smo političari ovdje, gospođo. Svaki zastupnik u prosjeku može podijeliti između 200 i 600 hiljada maraka godišnje. Prošle i ove godine udruženjima su podijelili nešto više od 9 miliona maraka bez ikakvih pravila i kontrole, pokazuje istraživanje Centra za istraživačko novinarstvo. Imate 50 ljudi koji su osnivači na desetine udruženja. Ta skupina ljudi sa nekim pojedincima iz sistema vlasti radi nešto što nije u redu, u najmanju ruku nije u redu. Prostor u Savskoj broj 4 daje pod najam Sead Zahirović, bliski prijatelj zastupnika Čazima Dačaja. On je osnivač 2 od 5 udruženja koja su na ovoj adresi prijavljena, Brčanskog demokratskog foruma i Fondacije Zenan. Pored njih, tu bi se trebala nalaziti i udruženja Sektor, Boje i Snaga. U prošloj godini iz Skupštine Brčko distrikta na ovu adresu stiglo je 78.000 konvertibilnih maraka. U ovoj godini planirano je još 157.000. Naša ekipa već nekoliko mjeseci pokušava doći do predstavnika 5 udruženja koja se ovdje nalaze, ali bezuspješno. U gradu sa 83.000 stanovnika trenutno je registrovano 641 udruženje. Za osnivanje su potrebne samo 3 osobe i 200 konvertibilnih maraka takse. Nas troje, ja, vi i vaš snimatelj možemo danas u Brčkom formirati udruženje i već sutra zakucati na vrata politike. Zahirović je redovan gost pojedinih zastupnika u skupštinskim pauzama. Njegov prijatelj, zastupnik Dačaj, taj dan nije bio prisutan, ali tu je Alija Denjagić, zastupnik Turske nacionalne manjine. Denjagić grantovima iz budžeta finansira rad udruženja Sjedinjene nacionalne manjine. Osnovali su ga njegovi bliski prijatelji, a tu je radila i njegova bivša supruga. Telefonski priključak koji koristi udruženje pripadao je upravo Denjagiću, a on je i svoju mobilnu internetsku mrežu nazvao po njima, Alija Denjagić, SNM. Zašto vam se mreža zove Alija Denjagić, SNM? To su Sjedinjene nacionalne manjine. Zašto mi se zove? Da. Pa ne znam ja, da li se zove? Zove se. Kako ste već sa tim udruženjem? Pa jeste, vi ste vidjeli kad da neko napiše Željo, da napiše Partizan, Crvena zvijezda. Jeste vidjeli vam bilo da, kad to su sve, klasiče? To su fudbalski klubovi za koje ljudi navijaju. Je. Govorimo o udruženju. Pa ja nisam nikad vidjela da neko... Sjedinjenim nacionalnim manjinama je za 2 godine odobrena 151 hiljada maraka, a o njihovom radu se malo zna jer u izvještaju nisu naveli nikakve aktivnosti. Uznemiren pitanjima, zastupnik Denjagić je kasnije prijetio i vrijeđao novinare Cina.
Novinari su pronašli da dva udruženja koja se nalaze u Savskoj broj 4 veže puno više od iste adrese. Razmijenili su 50.000 maraka koji su dobili iz budžeta. Predsjednik sektora Aleksandar Gluković dobijao je platu u Zenanu, a u isto vrijeme sektor je za iste poslove vođenja administracije davao platu Zahiroviću. Osim toga, Gluković je Zahiroviću plaćao prostor usluge Brčanskog demokratskog foruma, a davao je i stipendiju njegovoj kćerki. Zahirović se odužio angažujući osnivače sektora u svom udruženju. Ovo nije bilo dovoljno da opravdaju sav novac koji su dobili, pa su između ostalog priložili iste račune za gorivo i reprezentaciju, čime su nezakonito pravdali trošenje javnog novca. Njihovi računi za gorivo u vrijednosti od skoro 500 maraka pojavili su se i u izvještaju o utrošku granta Centra demokratije, još jednog udruženja o čijem radu ne postoje nikakve informacije. Vodi ga Edin Ražanica, suosnivač Brčanskog demokratskog foruma i Zahirovićev prijatelj. On je skoro 9.000 maraka potrošio na svoj honorar i iznajmljivanje vlastite kuće. Ove godine zastupnik Ćazim Dačaj mu je rezervisao još jedan grant u iznosu od 30.000 maraka. Novinari su uspjeli razgovarati sa predstavnicima udruženja koji su ispričali da su morali vratiti pola novca zastupniku kojim je dodijelio grant i da isto moraju učiniti i ove godine. Zbog straha nisu htjeli govoriti o tome javno. Brčansko tužilaštvo vodi više istraga o zloupotrebi dodjele grantova, a pojedini predstavnici udruženja su pozvani da daju izjave. Tužilaštvo je nas pozvalo da mi dajemo izjavu vezano za grantove. I pitali su me, znači ovo što mi vi sada pitate, da li ja poznajem Dačaja, da li je on meni davao neka novčana sredstva. Brkić je također lični prijatelj zastupnika Dačaja. Prijateljske veze sa Dačajem ima i Zahirović, ali je odbio objasniti uslove pod kojima dobija grantove od ovog zastupnika. Za to vrijeme udruženja poput Inkluzije se zatvaraju, a bivši korisnici žale što više ne mogu tu boraviti. Jedan od njih je i Adnan Imamović. Nekada je vrijeme provodio sa prijateljima u ovom centru, a danas sjedi uz prašnjavu cestu ispred prodavnice svoga dajđe u Gornjem Rahiću. Na pitanje zašto više ne odlazi u Inkluziju, ovaj 28-godišnjak sa poteškoćama u razvoju kratko odgovara. A nja, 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 papa nja to. Pa nema papa. Nja, nja, papa.